Sam se malo zatrefio na internet, pa sam braći ispominjao. Ošao, ne znam zašto sam ošao na YouTube i nešto, kad počeš mi sa strane reklame, kad kufr ovog, kufr onog, inak dole, kufr Hafiza Porči. Te rekao da vidim kakav je to kufr, šta je taj Boži rob uradio da kufr Hafiza Porči. I tamo Hafiz Porči pojašnjava pitanje kada je dozvoljno otići na dunjalku pred šerijatske sudove, ovo dunjalučke sudove, pojašnjava onako kako je to ulema priznata, normalna, kazala i kaže kufr Hafiza Porči. Napiši svoje ime i prezime, ko si i šta si bolan, da ti možemo doći, da vidimo kakav si, da vidim sam znaš li Allah ti nabroja četiri stvari koje kvari abdest. Da sam te vidim znaš li svevišnjeg Allah ti klanjat kako te, sam da vidim znaš li Fatihu proučiti. Nemoj mi kaže o Kur'anu. Ne zna izgovoriti riječ Kur'an. Vraćao se nedavno dole negdje ovdje u Sarajevu malo poroškali oko nekih stavova. Jedan brat je tekfirio neku veliku ličnost na nivou države ovdje. A on kaže, vaj, ah, Ivan, ne doliči tebi, bolan, da ti to pričaš, ti si prije heftu dana tek pošao klanjati. Haj, kaže, da vidimo, znaš li pa ti upručiti. Nemoj ti kaj meni o Kur'anu. On ne zna riječ reći Kur'an. Kur'an, već kaj je Kur'an, ali zna tekfir trisa. Siromao jedan, trebate udar tokmakom, ali onaj, imate manji tokmak za razbijanje, šajt ima veliki za direke. Njega treba onim velikim za direke zvizni tu glavu. Ja ne znam ima li ađa veći promjer od onaj za direke. Nema, to je najveći promjer. Ma ja, taj onaj najveći. U glavu ga zviznit i u zemlju ga zabit. Kud ćeš bolan, kud letiš pred rudu? I takvi ljudi isto tako, i Bimbaza, i Usejmina, i Albanija, i Safeta, i Harmina, i Samira, i Semira, i Abdusameda. To samo uzme ovako po patosu čovječe briši. Boži poslanik kaže, ljudi će reći riječ, samo jednu riječ, neće obraćat pažnje, zbog nje će biti bačen u džahnem dalje od istoka nego do zapada. Kaže Boži poslanik u hadisu Buharije, ko uznemiri mog evliju, ja sam objavio rat. Šta misliš? Hajmo pod pretpostavkom da bi to mogu biti Allahov evlija. Šta misliš kad bi to bio evlije, ti dirno Allahovog evliju, Allah ti objavio rat. Šta misliš ti? Kud si ti? Na koju ćeš ti planetu otići ako ti Allah objavi rat? Zato jezik uzmi, ako ne znaš da čuje, uzmi 20, nek se riozgovor zakuj i ozdol da svrati vaku i nek se jezik ne mora više kretati. Ako ga ne znaš čuvat. Održi ga, bolje ti Allaha mi svevišnjeg, održi ga, baci ga mačkama, bolje ti nego da pričaš sa njim što ne treba. Održi će te u džehennem bolan. Ne diraj u Božije robove, u lemu, to nek ti bude zadnja vrsta ljudi u koje smiješ pogledat, kamo li pričat o njima. I šta je još gorije, što ti ljudi imaju društvo među nama, što mi njih slušamo. Takvi ljudi kad se pojavi treba ih zamaškat. Kad sjede u takvom društvu, ako ne reagirate, vjerujte da izuzetno je upitno vaše stanje. Kad čuješ čovjeka koji blati Bimbaze i ti sjediš i šutiš, nisi se pomakeo, minimalno što trebaš ustati i napustiti u mjesto. To je najniži vid imana. Onaj dole, gotovo kod zadnjeg velikog nokta, podnokat, ono što je stalo. To je zadnje više, zadnje kapljice. Tu da ustaneš i rekneš, ja ovdje bježim iz ovog mjesta, bojim se da čuske počnu spadat i ubijat ljude. I nažalost nama ljudi dođu i kaže, sjedio sam u društvu gdje se blate najveći učenjaci, najveće dajere koje si išta ti reku, kaže, ama ništa, pomako se nisam. I onda onaj koji to priča, on konta, pa ja vidiš ti, to je to, dok svi šute, znači ja sam na istini. Već treba podići svoj glas protiv takvih pojava. Hafiz Ibn Asakir kaže, poznatu u svoju izjavu, ko podigne svoj jezik protiv učenjaka, Allah će ga iskušati da će mu umrijeti srce prije nek što on umri. I vidiš, tačno ljudima srce umrije, a on i dalje hoda po planetu. Ali se od njega, od njegovog srca koji treba da prihvata hak i istinu, odbija, ništa ne prihvata. Kažu, ah i boj se Allah, gdje ćeš, haram je gibetit brata muslimana, gdje ćeš gibetit učenjaka. Ništa. Koda si ping-pong lopticu bacio, sam se odbija.
crnom u srce. Allah bu ga zapečatio. Ne zna pručit vatihije sa svim teštidima i sa svim arapskim harfovima, zna pričat o učenjacima. Nikad na Allahovom putu nije kap znoja dao kamoli marku, a zna pričat o ljudima koji su 60 godina proveli na Allahovom putu. Zato se čuvajte, braću moja draga, ove dvije stvari. Molim Allah subhanahu wa ta'ala, ono što smo čuli bude korisno za nas. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas očisti na putu istine. Molim ga tebarak wa ta'ala da nam omili slijedeње istine, a da nam omrzi grijehe i dalalet. Molim ga tebarak wa ta'ala da nam bude milostiv na sudnjem danu, da pomogne našoj braći muslimanima, ma gdje bili, na kraju subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.